Sveti Vasilije danas je saborno proslavljen u Kumboru. Iguman Makar je u besjedi podsjetio na događaje poslije Vaskrsenja Hristovog i kazao da je tajna Vaskrsenja tajna vječnog života koji nam se daje. Hristos je vaskrsao radi nas i radi našega spasenja, ne radi nekoga drugog. I zato da bismo ušli u tajnu Vaskrsenja moramo da poznamo istinitog Boga i da dozvolimo i dopustimo da se istiniti Bog useli u naša srca, jer drugačije nećemo moći i mi da vaskrsnemo. Crkvenom odboru Kumbor, horu Sveti Vasilije, žiteljima i svima sabranima slavuje čestito arhijerejski namjesnik Obren Jovanović. I svima nama ovdje sabranima, jer svima nama je Sveti Vasilije danas kao drugo krsno ime, kao krsna slava, jedan od najomeljenijih svetitelja iz našega roda i uopšte roda hrišćanskoga. A to se vidi kolika je milost pred Bogom Svetoga Vasilija kada ga tako ljudi vjekovima, vjekovima vole i poštuju. Na inicijativu crkvenog odbora dobrotvorima koji su pomagali u održavanje hrama uručene su zahvalnice. Svetoj liturgiji prisustvovali su predsjednik opštine Stevan Katić i predsjednik skupštine Ivan Otović sa saradnicima, dok je svetoj liturgiji koja je služena i u Svrčugama i selu Kameno prisustvovao potpredsjednik Miloš Konjević.